utakmica za nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine protiv Kipra u okviru kvalifikacija za odlazak na svjetsko prvenstvo koje se igra u Rusiji. A sa nama je veliki stručnjak u fudbalu, u svijetu nogometa, da nam prokomentariše, da nam kaže svoje mišljenje. Gdje je naša šansa večeras? Pa da, al kroz Rim. Na Baškovcima smo na jezeru i pozdravite onu, snimite onu porodicu domaćina onog tamo, jedan aplauz za, ja, za domaćina i njegovu porodicu, idemo znači na reklama, besplatna sezonska karta ide ovdje. Besplatna sezonska karta, da se vratimo u trnici. Nemojte se, malo su mi uhmuljili, nešto su mi se uhljumili na desnoj strani tamo. Pa šta, rešenje? Po rješenju ubaci igrača i nek igra gor lopte. Na desnoj strani, hajmo sad desno. To je taktika koju bi trebao Baždarević da... A šta kaže njegov pomoćnik? A je li to ovaj, za desnom stranu? A treba napraviti vodovod, prvo. Vodovod i rupe po cestu. Jebova futbal, matir! Odneste smeće i žvirica, matir vam jebova futbal. Jebova slopta i hljeb. Smeće odneste žvirica i da djeca se igraju. Parkama naprate, jebova slopta. Ja okupam, ja. Jebova koja je ko želja lopta. Ja ne znam stvar. Reći Srbim pa ne kupam. Piš kameram, kamerman, gasto, aj piš. Ne, ne. Reći Srbim pa se ne kupam. Ja.